Braće i sestre, ustali smo i čitat ćemo za našu pouku danas, jeli, za drugi deo naše službe, iz psalma 119. stihove od 97. do 104. Kaže ovdje: kako ljubim zakon tvoj, vas dan mislim o njemu. Zapovest tvoja čini me mudrijega od neprijatelja mojih, jer je sa mnom uvijek. Razumniji postah od svih učitelja svojih, jer razmišljam o tvojim otkrivenjima. Mudriji sam od staraca, jer zapovest tvoje čuvam. Od svakoga zloga puta zaustavljam noge svoje da bih čuvao riječ tvoju. Od naredaba tvojih ne odstupam, jer si me ti naučio. Kako su slatki jeziku mojemu riječi tvoje, slađe od meda ustima mojima. Od zapovesti tvojih postadoh razuman, toga radi mrzim na svaki put lažno. Evo, stavimo naše glave i molit ćemo se: Gospode, tebe slavimo i hvalimo ovog divnog dana koji si nam poklonio. Hvala ti, Gospode, jer zaista svaki dan jeste od tebe. I svaki dan tvoja se milost pokazuje nama sve više i više. Zahvaljujem ti, Gospode, da možemo uverovati u našeg Gospoda i spasa Isusa Hrista, kroz koga smo se i nazvali tvoja djeca i kroz koga mi imamo pristup tebi. Mi te sada molimo, Oče naš nebeski, da nas vodiš dok proučamo tvoju svetu riječ. Pomozi, Gospode, da je primenjujemo. Pomozi da nam ona bude jasna. Smiluj se, Gospode, svima. Molim, Gospode, da se evanđelje tvoje širi u celoj našoj zemlji i da te još mnogi upoznaju lično kao Gospoda i spasa. Blagoslovi nas, Gospode, sve zajedno sada ovdje kako nas vidiš. Molimo, Gospode, za one koji nisu do nas došli, a mogli su biti ovdje. Molim te, budi im milostiv, gdje god da se nalazi. Neka si ti večno slavljen i hvaljen, Oče, mi te molimo u ime našeg Gospoda i spasa Isusa Hrista. Amin. Amin. Evo, izvolite, sestri. Ja sam čitao psalam, 119. Zašto 97. do 104. U originalnom psalmu je ovo pod slovom mem. Jer psalm 119. je izdeljen baš kao što ide jevrijska, kako je znamo, liceda, odnosno nije azbuka, već alfabet. Da, alfabet. I ovo je pod tim slovom, ali ove reči govore o tome koliko su važne psalmisti reči Gospodnje, odnosno njegova nauka, odnosno da kažemo Biblija, tako. Jer Biblija je njega naučila, on kaže da se on bazi po zapovesti, kaže, tvojih postah razuman, toga radi mrzim na svaki lažni put. A u 101. stih kaže: od svakoga zloga puta zaustavljam noge svoje da bih čuvao riječ tvoju. Drugim rečima, on se prilagođavao Bogu, prilagođavao se njegove reči da bi poštovao Boga kako ga treba poštovati. Jer mi ako ne pazimo na riječ Božju, mi ne možemo da poštujemo Boga. I onda zamislite koliko su daleko od Boga ljudi koji nikad nisu otvorili Sveto pismo. Kaže: ja verujem. Šta veruješ? Šta znači tvoja vera? Ne znači ništa. Nikad nisi otvorio Sveto pismo, jednostavno ne poznaješ Boga, niti mu možeš služiti. E sada, u sklopu svega ovoga, ja sam prošli put govorio na temu kako izgleda zreo hrišćan. I danas je ovo drugi deo. Dakle, vidjeli smo tu potrebu za da se duhovno raste, za duhovnom zrelošću. I rekli smo da pobožnost počinje sa strahom Gospodnjim. I to je ono što nam je bila glavna tema prošli put. Kako izgleda zreo hrišćanin? To je čovjek strahopoštovanja prema Bogu. Jer Božja riječ kaže u pričama 1.7: početak je mudrost i strah Gospodnjim. Ljudi preziru mudrost i nastav. Ljudi koji odbacuju Boga, oni preziru ono što Bog uči u svoje svete reči. Ali mi, ako zaista služimo Bogu, mi postajemo mudri kada izaberemo strah Gospodnji, kada se bojimo Gospoda, kada nam je vrlo stalo šta će On da misli o nama. I da prilagodimo svoj život onome šta On misli o nama, ne šta svet misli. Možda nije bitno šta svet misli. I onda, kad imamo to strahopoštovanje, ono nas vodi ka pokajanju. I pokajanje ostaje za ceo život. Pokajanje nije samo onaj moment kada smo shvatili da smo grešnici i kada smo prihvatili Krista. Pokajanje je osobina hrišćanina, jednostavno da se ceo život
kaj, to ostaje ceo život. I na taj način imamo odnos sa Bogom, i to kroz pravdu koju smo dobili, kroz Gospoda Isusa Hrista. Tako da, to je vrlo važno i od toga sve počinje, od strahu poštovanja. Čovjek koji sazreva u veri, njemu je jasno ko je Bog i kakav je Bog. Da je Bog svet, da je Bog pravedan, a isto mu je vrlo dobro jasno ko je On. A to je da je grešan i da je bio pod gnjevom Božim. Kao što nam kaže tamo u Rimljanima 1.18, jer se kaže otkriva gnjev Boži na svaku bezbožnost. Na svaku bezbožnost se otkriva gnjev Boži. Ljudi nisu svjesni toga. A svaki dan se otkriva gnjev Boži. Ljudi kažu gdje je Bog, gdje je kad se dešava ovo. Svaki dan se otkriva gnjev Boži, braći i sestri. Na one koji se njemu protive. Isto tako, ljudi koji se zrevaju u veri, njima je jasno ko su nekada bili, a ko su sad u Hristu. Oni su svjesni Božjeg dela u njima. Da ih je Bog obratio, da ih je Bog spasao. I takvi ljudi imaju svjedočanstvo. I zato mi nikog i ne krstimo ko nema svjedočanstvo. Ne može nikoga se krstiti ko nema svjedočanstvo. Da je doživeo spasenje Božje. E sada, danas ćemo da vidimo da je zreo vernik onaj koji je stabilan i koji je utemeljen u Božjoj reči. Da sam čitao ovaj odlomak iz psalma. Prva stvar koju vidimo i razumemo jeste čovjek je utemeljen u Evanđelju. U poslanici Efescima, 4. glava, 13. i 14. stih kaže ovako: dok dostignemo svi u jedinstvo vere i poznanje Sina Božjega i čovjeka savršena, mjeru rasta visine Hristove, da ne budemo više mala djeca koji ljulja i zanosi svaki vetar nauke u laži čovečijoj putem prevare. I ovdje na mnogo toga koje želja je Božja da mi dostignemo jedinstvo vere, kaže da ne budemo mala djeca. Mi smo o tome pregovorili. Mala djeca ili oni koji se hrane mlijekom jesu oni koji su nezreli, novi, da kažemo, u veri. A to nema veze ni sa godinama, čak nema veze ni sa godinama provedenim u crkvi. Ljudi mogu da budu godinama u crkvi, da budu nezreli i mogu ljudi da budu možda kraće, a da budu zreli u veri, tako. Dakle, cilj ovdje što čitamo jeste da ljudi postanu zreli u crkvi. Da nema nikakvog ljuljanja što se tiče nauke, a pogotovo što se tiče osnovne nauke Evanđelja Hristovog, koje je šta? Radosna vest, je tako. Evanđelje znači radosna vest. Radosna vest da je Bog poslao svoga Sina da spasi grešnike. Nema radosnije vesti od toga. I onda, kada smo mi mladi u veri, mi smo srećni jer smo primljeni kod Boga, ali možda smo još uvijek nestabilni. Jer zašto? Pa mi dolazimo iz svog starog života, mi dolazimo sa radnim predrasudama, sa nekakvim nejasnoćama, nedoumicama, sa pitanjima koja možda imamo. Onda pitanja mogu i kasnije da se jave, čak i kada je čovjek zreliji u veri. Evo neka pitanja. Ja vam kažem da se ljudi to često preispituju. Ljudi se pitaju, da li je ovo zaista jedini put? Vera u Hrista. Mi tvrdimo da jeste, da ne postoji drugi put do Boga. Ali pitanje je, ako ovo jeste jedini put, zašto jeste? Kako mi to objašnjavamo drugim rečima? Mi znamo da to jeste jedini put. Zašto? Zato što se u Evanđelju javlja pravda Božja. A bez pravde niko ne može da vidi Boga. Mi nemamo svoju pravdu, Bog nam daje pravdu Isusa Hrista. Gledajte kako Pavlo to kaže u Rimljanima 15-18 stih. Kaže, zato od moje strane gotov sam i vama u Rimu propovedati evanđelje. Ili u bilo kom drugom mjestu. Pavlo je bio spreman da propoveda evanđelje. Zašto? Jer se ne stidim evanđelja Hristova. Jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje, a najprije Jevreju i Grku. Jer sila Božja. Bog kroz evanđelje obraća ljude za sebe, daje im pravdu. I jedino kroz evanđelje mi možemo da imamo odnos sa Bogom. Jer se u njemu javlja pravda Božja.
bez pravde isto ne možemo slušati pred Bogom. Iz vere u veru, kao što stoji napisano, pravednik će od vere živ biti. I nikako drugačije neće biti. A onda u 18. stih kaže, jer se otkriva gnev Boži s neba na svaku bezbožnost i nepravdu ljudi koji drže istinu od Boga. I vidite, to je kontrast. Evanđelje je pravda Božija i kada ljudi žive po evanđelju, oni zapravo ugađaju Bogu. Sve drugo van toga je šta? Nepravda. I na to se otkriva gnev Boži. To je taj kontrast. Pavle kaže, ja sam spreman, a onda im pokazuje šta se dešava van evanđelja. I onda, da li se ljudi pitaju, a ja znam da se ljudi pitaju, da li ima drugih puteva do Boga? Ljudi stvarno kažu, pa dobro, postoje to sve druge religije, sve su to načini da se dođe do Boga. Ne, apsolutno nema. I to nije neka naša tvrdoglavost, nego mi znamo i razumemo, ako smo doživjeli Božje spasenje, mi imamo tu potvrdu vere u sebi. Kao što sam rekao, imamo to svjedočanstvo o sebi. Svi drugi nemaju svjedočanstvo. Niti mogu da ga imaju, jer nisu ništa ni doživjeli sa istinskim Bogom. Mi znamo da, ovo je naše svjedočanstvo, mi znamo da nas je Bog obratio k sebi. U drugoj Korinćanima 5.17, ako je ko u Hristu, nova je stvar. Staro prođe, gle sve novo postane. Braći, sad jesmo li to doživjeli? Jel znamo sigurno to? Jel se sjećamo toga sigurno? Kada smo to doživjeli? Ili kao što kaže u prvoj Jovanovoj tamo 5, 12, 13, ko ima Sina Božjega, ima život večni, ko nema Sina Božjega, nema život večni. Vrlo jednostavno. Ovo govorim vama, ovo pišem vama, koji verujete u Sina Božjega, da znate da imate život večni. I da verujete u ime njegovu. Drugo, zato što je evanđelje sila i pravda jeste, zato što mi znamo da su nam gresi oprošteni. Da Bog mi oprostio greh. Jer bez oproštenja greha niko neće vidjeti Boga. Gospod Isus govori u evanđelju po Jovanu 5.24. Zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, šta? Ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. To nigdje nećete naći. Samo evanđelje Hristovo. Niko ne tvrdi dogmatski da oprašta grehe. Sve je, vidjet ćemo, ne zna se, dok se ne prođe sud i tako dalje i tako dalje. Samo u evanđelju Hristovom imamo jasno oprašenje greha ili kako nam isto kaže u prvoj Ivanovoj 4.10. U ome je ljubav, ne da mi pokazali smo ljubav Božju, nego da On pokaže za ljubav k nama i posla Sina svojega da očisti grehe naše. Ne, nismo mi pokazali ljubav Bogu. On je prvo pokazao ljubav k nama. I zbog toga što su nam gresi oprašteni, šta se sada dalje dešava? Mi znamo da imamo zajedništvo sa Bogom. U drugim religijima ne možete imati zajedništvo s Bogom. Ne postoji zajedništvo s Bogom. Nego postoje pravila koja treba da držiš i da se nadaš da ćeš možda biti nekada spašen. Bog nije tako uradio. I zato mi znamo za sigurno. Ljudi kažeš kako možda živiš tako sigurno? A mi znaš? Mogu jer sam to doživio. A evo, slušajte kakva je naša zajednica sa Bogom. Prva Ivanova, prva glava od 1 do 3. Što veši iz početka, što čusmo, što vidjesmo očima svojim, što razmotrismo i ruke naše opipaše, o reči života, ovako što je on govori, a on je Gospod Isusa Hrista gledao svojim očima i dodirno obe. O reči života, i život se javi, i vidjesmo i svjedočimo, i javim vama život večni koji beše u Oca i javi se nama. Što vidjesmo i čusmo, to javljamo vama, da i vi sa nama imate zajednicu, a naša je zajednica sa Ocem i sa Sinom njegovim Isusom Hristom. To je ono što apostol Jovan ima da poruči. On ima zadnje što kaže i da i vi imate, ako verujete u njega. I onda šta još na sve to? Rekli smo, znamo da su nam uslišene molitve.
kaže, i ovo je sloboda koju imamo k njemu, da ako što molimo po volji njegove poslušanosti, i kad znamo da nas sluša što god molimo, znamo da će nam dati što ištemo u njega. Nama su molitve uslišene i zbog toga znamo da pripadamo Bogu. I onda šta je dalje? Mi znamo da svjesno i svaki dan, da kažemo namjerno, živimo za njega. To je ta promjena koja je došla u nas. Ranije nismo ni razmišljali da nismo znali da tako nešto i postoji. Ljudi vjeruju u Boga, ali ne razumiju što znači živjeti sa Bogom. Mi svjesno svaki dan namjerno živimo za njega. Gledajte kako piše to apostol Jovan. 5. glava, 1. stih i dalje. Koji god vjeruje da je Isus Hristos, od Boga je rođen. I koji god ljubi onoga koji je rodio, ljubi i onoga koji je rođen od njega. Ljubimo Boga, ljubimo Hrista, ljubimo braću, tako. Potom znamo da ljubimo djecu Božju kad Boga ljubimo i njegove zapovesti držimo. Jer je ovo ljubav Božja da zapovesti njegove držimo i zapovesti njegove nisu teške. Jer svaki koji je rođen od Boga pobeđuje svijet. I vera je naša ova pobjeda koja pobedi svijet. Ko je koji sve pobeđuje osim onoga koji vjeruje da je Isus Sin Boži? Ta naša vera pobeđuje svijet. Ovaj svijet želi da nas pokori. Ovaj svijet kaže, dođite, vratite se, budite kao što ste nekada bili. Pokorite se našem sistemu, pokorite se onome što mi forsiramo, ono što mi želimo. A naša vera će to pobeđuje. Jer mi ugođemo Bogu, a ne svijet. I to je duhovni rad. Ali u tom duhovnom ratu mi pobeđujemo jer je istinska vera u nama. I nama je bilo nemoguće da se mi sami spasimo, braći se. Ali Bog je poslao svog jednorodnog sina. I on je Bog čovjek. I to je vrlo važna činjenica. Da je on i Bog i čovjek u isto vrijeme. On ima dvije prirode koje su nepomešane. I kada je Gospod Isus Hrist umro na krstu, ja često čovjek kaže Bog je umro za nas. Ali Bog ne može da umre, braći se. Čovjek Hristos Isus je umro za nas. On kao pravedan, kao savršen, koji nikad nije sagrešio, kao takav on je umro. Zato kaže da je jedan posrednik između Boga i ljudi, čovjek, Hristos Isus, na čega se spotiču Jehovisti. Kaže, vidiš da je čovjek. Znam da je čovjek, ali je i Bog. On je jedinstven, on je jedan, takav ne postoji. Nije se više rodio. To je vrlo važna činjenica koju se uvek moramo posjećati. Gospod Isus Hrist, kao čovjek je savršeno ispunio zakon za nas. I kao takav je umro za nas. A onda je i vaskrsao silom očeva. To je ono što nas uči Sveto pismo. I znate šta? Ako neko ovu nauku jasno ne prihvata i ne propoveda, mi ga ne možemo prihvatiti kao brata i sestra. Mi njega volimo, mi ga možemo prihvatiti kao prijatelj, ali ona nije brat i sestra ako ovo zaista ne razume. Nije doživio spasenje Božje. Nije nam brat i sestra u Hristu. I pazite, nijedna druga nauka, religija, da ne kažem filozofija, uopšte ne može da se poredi sa evanđeljom Hristovim. Znate zašto? Zato što nijedna druga nauka ne može tako da promijeni život. Da se ljudi tako okrenu. Nijedna druga nauka ne može da da mir čovjeku, da osjeća oproštenje, da osjeća zajedništvo sa Bogom, da osjeća ispunjenje, da osjeća zadovoljstvo. Zato što je Boži. Nijedna druga nauka to nema. I to znaju ljudi koji su u svemu tome. Ljudi mogu da bude fanatični, znate, u bilo koje religije. Ali nemaju mir, nemaju zadovoljstvo. Nemaju osjećaj da ih je Bog prihvatio, nemaju osjećaj, njihovi životi nisu ništa mijenjani, oni su jednostavno žive kao što su živjeli od uvijek. Nemaju tu tačku preokreta u svom životu. E zbog toga, zbog svih ovih stvari, apostol Jovan ponovo piše u svojoj drugoj poslanici od 7. stiha do 11. da su mnoge varalice izašle na svijet, koji ne priznaju Isusa Hrista da je došao u telo. Evo, pogledajte, krajem prvog veka,
već su se pojavili lažni učitelji, koji su se zvali gnostici, koji su tvrdili da Gospod Isus Hristos nije došao u telo. Pa znači, ako nije došao u telo, onda naši gresi nisu kažnjeni. Ako naši gresi nisu kažnjeni, mi smo u nevolji. Da smo mi svjesni. Kaže, nije došao u telo. Ovo je, a gledajte što kaže apostol Jovan. Kako je apostol Jovan grub čovjek? Ja ne mogu da verujem. Kaže, ova je varalica i antihrist. Kakve teške reči govori za tako divne ljude kojim ću ja tuče lažnu manu. Kaže, čuvajte se da ne izgubimo što smo zaradili, nego da primimo platu potpuno. Koji god prestupa i ne stoji u nauci Hristovoj, onaj nema Boga. A koji stoji u nauci Hristovoj, ona ima i Oca i Sina. Ako ko dolazi k vama i ove nauke ne donosi, ne primajte ga u kuću i ne pitajte se sa njim. Jer ko se upita sa njim, prima deo u njegovim zlim delima. Ovo je nepopularno danas da se govori. A šta ovo znači? Ne pitajte se sa njim. Nemojte se savjetovati s tim čovjekom u vezi vere. Nema on šta da vam da. On sam možda vas zavede na lažni put. Pusti ga neka propada ako je tako već odlučio. Ako je tako to dobro, ako neće da posluša pravo da vam. Ako mu već ne možeš pomoći. Nemoj se pitati sa njim, kaže apostol Jovan. Jer ćeš pisati na njegova zla djela. I ti, kroz neko vreme, ako se budeš sa takvim savjetovati, tako, i tu apostol Jovan misli na te gnostice koji su tvrdili da Gospod Isus Hrist nije došao u tijelo. Na kome imam da kažem našo? Na kome su kaželi naši greci? To njima nije bilo bitno. Njima je bilo bitno da oni proguraju svoju filozofiju. Nešto što su oni nastavili iz starog života. Gnosticizam, grčka filozofija. A znate, nije to tek tako lako bilo, tek tako jednostavno prepoznati te ljude. Treba imati dobro duhovno uho i oko da se to primeti. Ali oni koji su bili zreli u veri su to primetili kao što je bio apostol Jovan. I zato piše ovo upozorenje. Da se paze takvi. Jer pazite, kako onda, tako i danas. Mnogi danas ljudi tvrde da veruju u Hrista. A onda ćete kasnije od njih čuti da ne veruju da je Bog trojedan. Ne veruju u Oca i Sina i Svetoga Duha, nego, ne znam, nešto drugo, ne razumijem. Oni ne veruju da je Gospod Isus Bog, odnosno da je Bog čovjek, kao što smo malo predali. Oni ne veruju da je On večni Bog Sin. Ili imate takvi koji ne veruju da je čovjek. Imate, recimo, kopte u Egiptu koji veruju da je Isus samo Bog. A Bog ne može da umre. Ali vi koptima ne smete reći da je Isus čovjek. Jer ko zna šta vam se može desiti među njim. Oni ne veruju da je On Bog koji je sa neba sišao u telo. Znate ono kako Pavel lepo kaže, Bog se javi u telo, a Bog se sišao u duha. Oni to ne veruju tako. Oni tvrde da veruju u Hrista. Kakav je to Hrist? To je nepostojeći Hrist, to je neki njihov umišljeni Hrist koji ne može da spasi. Jer samo biblijski Hrist, onako kako je on objavljen, jasno može da spasi. Svaki drugi Hrist, a postoji drugi Hrist, braći i sestre, lažni Hrist. I kome uvijek nešto fali, ili kome uvijek trebate nešto da dodate. Onda ovi gnostici su, nisu vjerovali da je Gospod Isus Hristos umro na krstu stvarno, u ono vreme. Nego kaže, pošto je to nije bilo pravo tijelo, nije neko prividno tijelo, on je kaže ispario sa krstu. Razne zablude ljudi donose. I onda, u to vreme su mnogi propovjednici šetali, išli su od crkve do crkve. I crkve su ih lepo primali i dozvoljavali su takvima da propovedaju za propovjedalnicom. I onda su takvi nosili takve jeresi. I zbog toga apostol Jovan piše ovo upozorenje. Ne primate takve. Prvo ga ispite šta veruje. A će onda stati da propovede za propovedovanje. Ako on ne priznaje da je Isus Hristos u telu došao, ne može da propovede. Jer nema on šta da kaže. On možda ne razumije šta govori se. Onda imate ljude koji veruju, kažu da veruju u Hrista, ali ne veruju u prvi greh.
Kaže, nije čovjek pao, nego to je bila kao neka omaška. Kao dete kad padne pa ustane, kao nije to ništa. Ali mi vidimo strašne posljedice pada u greh i dan danas ih osjećamo. Kako može neko sebe zanimarati? Može, vidimo je svašta moguće. Što će nam spasiti? Onda što će nam spasiti, da. Jer ako smo mi pali pa ustali, što će nam spasiti? Vidite kakve su to opasne zavrute. A na prvi pogled se to nekada ne primeti. Pa pad, pad u greh je jako ozbiljna stvar u Božjim pogledu. O čemu mi vidimo da je Bog odmah reagovao. Da je Bog odmah došao, da je odmah zaklao nevinu životinju i obukao Adama i Evu u kožu te nevine životinje. Što je bila prava slika Gospoda Isusa Hrista koji kasnije dolazi da umire za naše grehe. To je vrlo ozbiljna stvar. Za Boga je greh ozbiljna stvar, a kaže da je bezbožnicima greh šala. I to je zaista strašno. Dakle, postoji potreba za iskupljenje. Onda imate takvi koji veruju u Hrista, ali ne veruju nadahnuće Biblije. Onda komadaju Bibliju, pa kaže ovo jeste od Boga, a ovaj deo nije od Boga, stvarno. Onda nam ne treba ništa. Ako mi nismo sigurni da zaista imamo Božju reč, šta je uopšte čitam? Znači ja sada da biram šta je, ovo jeste od Boga, a ovo je od ljudi, stvarno. Je Bog tako neozbiljan sa svojom reči? Je Bog tako nešto dozvoljava? Pa gdje je tu vera? Gdje je tu pouzdanje da nam je Bog dao svoju reč? Ne, nego će tamo neki filozofi da nam odluče šta je od Boga, a šta nije od Boga. Ljudi koji uopšte ne poznaju Boga. Pa onda kažu da veruju Hrista, a na Hrista su dodali Mariju, svece, papu, patrijarhe, tradiciju, onda mešaju zakon i blagodat, zloupotrebljavaju blagodat Božju da bi opravdali svoje grijehe. Kažu da Bog, to su strašno. Pa onda imate takve koji veruju u Hrista, ali ne veruju pa kao. Onda imate takve koji ne razumiju ulogu i djelovanje Duha Svetoga. To je pogotovo danas opasno stvar. Karizmatičarke u kojeg razvijate. Zloupotrebljavaju i izvrću Božju reč radi poganog dobitka. Onda imate takve koji uče univerzalizam. Znači šta je univerzalizam? Da će se svi na kraju spasiti. Jer neće Bog ljubav baciti kilo u pakao. Onda, znate šta, Isus Hrist nije Bog, ali gle sad čuda, odakut je običan čovjek Bog. Imamo i takve jeretike. Da. Pune su crkve. Nevjerovatno pune crkve ljudi koji slušaju takve laži. Jer kaže, Bog je čovjeka stvorio po svom obličju, pa šta je onda, kaže čovjek, pa Bog. To je njihova egzegeza teksta. Kaže, čovjek je Bog. Pa onda kaže, Isus je rekao da će mi činiti veća dela nego što je on činio. Pa udri po čudima svaki dan. Što više čuda, to ne mora nije žive. Ali Bog je s njima. Tvrde on. Zanimljivo da Bog ošte ne interesuje karakter. A samo sa njima čini koji kakav čudesa. Evo u Africi mnogo se širi hrišćan. Svaki dan tamo ustaje mrtvi. Jedan brat mi šalje iz Hrvatske. Kaže, gledaj ovo, brat. Vidi šta je, kaže vera. Dižu mrtve. Nevjerovatno. Kako ljudi mogu da budu zaslepili? Pa onda naučavaju prosperitetno evanđelje. Ja ovdje stalno naglašam da evanđelje nije prosperitetno u životu. Stvarno nije prosperitetno. U tom smislu, u materijalnom smislu. Ako verite u Gospoda Isusa Hrista, nemojte očekivati da ćete se obogatiti. A neki baš to, zato što ljudi vole takve stvari da slušaju, baš to stalno pričaju. I stalno zavaraju, a zanimljivo da ti koji im pričaju, oni stalno bogatiji, a oni koji im daju novac, oni stalno su siromašni. Ali i dalje veruju i nadaju se da će jedanput biti bogati, kao što je taj tamo koji poziva. I onda ljudi u Africi, sad imate one koji dolaze sa Rolls Royce-om u crkvu, oni ulaze na dionice sa Rolls Royce-om. Da pokažu kako ih je Bog blagoslovio. A ovi mučenici dole žele da oni budu tako, takvi, a nikad to neće imati. Zato što je to prevod. Ali su uhvaćeni na želje ovoga sveta.
I oni vole to. I oni nisu odraćeni i žive za ovaj svet. I nisu sveti to. Onda ima reč vere. Jeste čuli za to? Reč vere. Samo kažeš. I Bog je dužan da ispuni šta smo mi rekli. On mora nas da posluša. Stvarno. Zanimljivo. Masa ih sluša, pogotovo danas na internetu. Ja čujem ljudi. Šta misliš o ovom? Šta misliš o ovom? Ne mislim ništa. Ne mislim ništa. Pogledajmo život. Prispite malo ko je. A onda nešto govori o njemu. Pa onda, a što da kažemo, o lažnoj ekumeni, gdje se sve priča o svi braći i sestri. A ne samo među hrišćanima, nego i među svim ostalim. Jer svi mi, Bože moj, služimo jednom Bogu. Ne služi oni jednom Bogu. Služe nekakvom svom trenutnom interesu i nekoj trenutnoj situaciji koja je sad popularna. Znate, sve su ovo sotonske prevare. A za one koji ovakve stvari čine, znate što bi mogli reći, sumirati ovako u jednoj rečenici, mogli smo reći ono što Pavle piše u Titu 1.16. Govore da poznaju Boga, ali ga se delima odiču, jer su mrski i neposlušni i nizak kako dobro delo valjane. Nema što drugo da se kaže. A masa je ovih lažnih propovedanja danas. I ja znam mnogih hrišćana koji slušaju i ubijaju ovakve. Ovakve laži. Kako divno propovedati. Pa šta je divno propovedati? Misliš da ćeš se obogatiti što veriš u Gospoda Isusa Hrista? Je to divno? Gospod Isus Hrist je došao i nas oslobodio od greha. Da služamo Bogu. A ne da nas čini ovdje od ljudi bogove i da se mi ovdje bogatimo i da se bahatimo. Sve to, braći i sestre, ovo smo napravili, sve to drugo evanđelje. Nije to ništa novo, znate. Jer Satana se pretvara u anđela svetla i želi da ga prevari, kaže, ako je moguće, izabrane. U drugim Korinćanima Pavle govori o tom lažnom evanđelju. 11. glava, 3. i 4. stih kaže, ali se bojim da kao što je zmija prevarila Evu, lukavstvom svojim. Tako i razumi vaši da se ne odvrate od prostote koja je u Hristu ili od jednostavnosti koja je u Hristu. Da budu zavedeni na neke filozofije, na laži, na zovi neke visoke umna razmišljanja ili ne znam šta. Jer ako onaj koji dolazi drugoga Isusa propoveda, kojega mi ne propoveda, smo Pavle jasno sada razlikujemo. Hrista kojega je on propovedao i koji su posle neki došli pa propovedali. Ili drugoga duha primiste kojega ne primiste. Kad su oni uzverali u početku, oni su primili za jednog duha svijeta. Ali kasnije kad su bili prevareni sa ovim lažnim apostolima i neki drugi duh je ušao da deluje među njim. Ili drugo evanđelje koje ne primiste, kaže dobro biste potrpeli. Dobro razmislite šta ste uradili. Dobro razmislite koga ste primili, koga ste prihvatili, koga ste slušali i čiju ste nauku primili. I da li to ono pravo evanđelje koje smo vam mi, kaže, kao apostoli propovedali. A pazite, nezreli vernici ne mogu da prepoznaju ovakve razlike. Oni samo se oduševljavaju. Za mnoge vernike je svako ko priča o Bogu isti i dobrodošao, a u stvari ne shvata da i on sam postane nepokoran Bogu kada prihvata takve lažnjake. I kažem, danas mnogi slušaju preko interneta dosta, a ne uviđaju da su mnogi od njih lažni učitelji. Ima tamo neki koji propovedaju da je, kaže, Isus Hrist je prva nanovorođena osoba. Blago nama ako je tako. Onda znači da je on bio grešnik. Onda znači da je njemu trebalo pokajanje i da je njemu trebalo odpuštenje. Jer nanovorađaju se oni koji su bili grešnici. Ako je Isus Hrist prva nanovorođena osoba, on je teško nam pokoj. Onda mi nemamo spasiti. I znači što da ubijete čovjeka da to nije normalno. Toliko ga je ta laž zamađila.
Sotona je, dragi prijatelji, uspio da od pravog hrišćanstva stvori mnoge lažne nauke i kultove. I znate koji su to? Jehovisti, adventisti, razni harizmatici, veliki sistemi kao što je katolicizam, kao što je pravoslavlje, kao što je tradicionalni protestantizam, kao što je islam, kao što je budizam. To će neko reći, pa ovo je sve žive napad. A ti meni nije stvar u tome da bilo koga napadam, nego da znamo šta je šta. Da ne budemo u nijekakvoj zabludi, da se ne pitamo, a možda ipak oni ima neki put. A ja znam da se ne zove verci to pitaj. Pa je moguće da, ne znam koliko muslimana ide u pakla. Je li moguće da toliko hindusa ide u pakla? A mora da Bog i tamo spašava na neki način, kako su to ljudi tamo smislili. Bog spašava na svoj način. To ne možemo nikad zaboraviti. I Bog neće nikad prihvatiti nijedan naš način. Jer nema pravdu. A pravda može jesti jedino kroz Gospoda Isusa Hrista. Ali kada sazrimo u veri, onda ovakvi vetrovi nauka, lažnih nauka, ne može da nas zanose. A to videli smo, bio cilj, tako? Zašto ne mogu ovakve lažnih da nas zanose? Pa zato što smo mi utvrđeni u pravom evanđelju. Zato što smo primili Duha Svetoga i prepoznajemo laž. Zašto? Pa zato, kako smo rekli tamo pošto, jesmo dugo vremena obučeni. A savršenih je tvrda hrana koji, kako kaže, Jevrejima 5.14. A savršenih je tvrda hrana koji imaju osjećanja dugim učenjem obučena za razlikovanje i dobra i zla. Ovo su ogromne razlike, braće se. Ovo zaista razlike između dobra i zla. Ići za lažnim Hristom i ići za pravim Hristom. I zato mi treba da izobličavamo laž. Dozvolimo da se laž širi. I onda, ako smo tako sazreli u veri, Sotona neće imati velikog uspeha kod nas. Neće moći da nas prevari. Znate, iako Sotona vara narod, znate li da pišete u Bibliji? Sotona vara narode. I ljudi misle da je sve u redu sa njima i čitali narod idu u propast. To ne kažem ja, to kaže Sveti Isus. Ali ja isto pričam. Za one koji su sazreli u veru, za nas je evanđelje sila Božja. I mi znamo da vrlo dobro smo sa tim evanđeljem spašeni i mi vrlo dobro znamo sam sadržaj evanđelja. A to je da je Isus morao da umre za grijehe naše po pismu i da je ustao treći dan po pismu. Odnosno da je bio pokupan i onda kaže da je ustao treći dan po pismu. I mene najviše boli kad vidim tako nezrele velike koje imaju onako sve svejedno, a pogotovo koji je ključni doktrina. Kad ne razlikuju evanđelje od drugih puteva, kad ne vide razliku između našeg trojedinog Boga i ostalih nazovi Bogom. Kaže, Bog i Allah, pa što je isto? Stvarno, ja nisam čuo da je Allah trojičan. Da je Allah Otac, Sin i Sveti Duh. Kako može da bude biblijski Bog i Allah, kako može da bude isto? Ne može nikako da bude isto. Kaže, nije bitno kako mi Boga zovemo, jer mi se eto, svi molimo tom istom jedinom. Čim čujete neko da to izjavi, vi znate da je on u zabludi. Ne kažem da je nespašan, ali da ne razumete. To je poniženje zapravo za istinsko Boga. Kako možete da nazivate živog Boga sa lažnim Bogom da podlačite, da pravite znak jednakosti? Ne dolazi u obzir. Naš Bog nije isti sa Allahom, naš Bog nije isti sa Budom, naš Bog nije isti sa bilo čim drugim. Zapravo Bog se razlikuje od bilo čega što mi znamo uopšte. I, znate šta? Bog nam se objavio kakav on jeste u Svetom pismu. I nije nama ostavio da mi zamišljamo ili umišljamo kakav je on, a da mi sa proizvodom svoje mašte stvaramo nekakve slike, aha, Bog je takav. Pa ćemo mu na takav način
Znate šta je to? To je zapravo idolopoklonstvo. Ljudi se stalno pitaju, a što tolike religije postoje u svijetu? A baš zato što ljudi umišljaju kakav je Bog, a ne da iščitaju kakav je Bog. Pa onda zaključe kako treba da im služiti. Ne možemo mi da umišljamo kakav je Bog i kako ćemo im služiti. Nego da pročitamo i da se prema tome ponašamo. Zbog toga postoje mnoge religije. A pogotovo nakon potopa kad su se narod različili na sve strane i kad su se podijelili jezici, svako je svom Bogu dao druga imena, svako je drugačije ga zamišljao, i eto on stati religije. A Bog je ostao jedan i objavio se kakav jezik. A kaže, a kad su poznali Boga, ne prosviše ga kao Boga, niti mu zahvališ, nego zarudeš u mislima svojim. I potamljene razume srce njihovo. Kad mi bacimo pravoga Boga, dolazi potamljenje u našim srcima. I mi više ništa ne možemo da zaključimo šta treba da zaključimo o Bogu ili o službi njemu. I zato, braći i sestri, neće biti spašeni oni ljudi koji slede najbolje svetlo o Bogu. Kaže, nek slede samo najbolje svetlo i Bog će spasiti. Ne postoji tako nešto u svetu. Znate ko će biti spašen? Biće spašen onaj koji dođe Bogu na Božji način. Neće svako biti spašen koji ispoveda Isusa Hrista ustima, nego samo onaj koji ga istinski poznaje i koji je istinski dobio oproštenje greha. I takav čovjek i živi drugi život, i takav čovjek ima svečanstvo, i takav čovjek je drugačiji. I jasno se razlikuje onaj koji poznaje Hrista i onaj koji ne poznaje Hrista. Na kraju krajeva Biblija nas poziva da kušamo duhove. Jesu li od Boga ili nisu? To je bilo bitno u ono vrijeme, ali bitno je i sad. Prva Jovanova 4. glava kaže, ljubazni, ne verujte svakome duhu, nego kušajte duhove, jesu li od Boga, jer mnogi lažni proroci izišoše na svijet. Po ovome poznajete duha Božjega i duha lažnjega. Svaki duh koji priznaje da je Isus Hristos u telu došao od Boga. A svaki duh koji ne priznaje da je Isus Hristos u telu došao nije od Boga. I ovaj je antihristov za kojega čuste da će doći i sad je već na svijetu. Vi ste od Boga, dečice, i nadvladaste ih, jer je veći koji je u vama nego koji je na svijetu. Oni su od svijeta, zato govore od svijeta i svijet ih sluša. Da svijet sluša. Govorite bilo koje Hrista, samo da nije ovaj biblijski, sve će vas rado slušati. Bilo koju filozofiju govorite, rado će vas slušati. Kad im pokovite pravog Hrista, to ne vole. I to je jedan znak istinske vere i istinske predanosti. Jer ovaj svijet ne voli pravog Hrista. Ne voli one koji ga istinski slede. I po tome mi treba isto tako da prepoznamo. Samo da završimo ovdje. Kaže, mi smo od Boga koji poznaje Boga, sluša nas, koga nas, nas apostole. Ono što smo mi ostavili, jer je nas Hristos poslao da to činimo. A koji nije od Boga, ne sluša nas, po ome poznajemo duha istine i duha prevare. Istinski duh se pokorava Božje reči, lažni duh traži neke druge stvari, a navodno se pokorava Božje reči. Mi moramo da spoznamo onikad tu tanku liniju između svega toga. I sada kad sve ovo čujemo i kada ovo sve znamo, da pitamo da smo mi utemeljeni, braći i sestre, u evanđelju. Ne znamo sadržaj evanđelja. Ne znamo ko je Bog. Ne znamo kako mu trebamo služiti. Mi kažemo, a sve to isti Bog. Nema veze kako ga Bog zove. I kako nam sada izgleda izjava, a meni je dosta da znam Jovan 3.16. Drugi stvari ne moram ni da znam. Kad vidimo koliko lažnih nauka postoji, a recimo izgleda ne znamo možda ništa tako. Kako ćemo prepoznati laž? Kako ćemo je odeliti istinu od laži? Jer samo pravi put vodi po Bogu, kroz Gospoda Isusa Hrista. Svi drugi putevi vode u propast. Evo, ja bih ovdje završio, imam dosta toga još u propovedi.
ali mislim da je dovoljno za danas ovo što smo čuli. Neka budem blagoslov zaista svima nama koji smo ovo slušali i ako imamo pitanja i treba da razgovaramo i da jedni drugi utvrđujemo u istinu i da ne budemo prevareni, da ne budemo kao mala deca koja ljulja i zanosi svaki leta nauke putem laži, putem ono što ljudi rade koji ne poznaju Bogu. Neka je Bogu slava i hvala. Amin. Amin.